U naredne dve priče vodimo vas na poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Kako bi se predupredile klimatske promene koje već nekoliko godina otežavaju poljoprivrednu proizvodnju, vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine gradi regionalne podsisteme za navodnjavanje. 30 objekata se finansira iz Abu Dhabi fonda za razvoj. Zahvaljujući tim objektima biće navodnjavano još 103.000 hektara oranica. Osim izgradnje novih objekata za navodnjavanje, radi se i na prenameni dela kanalske mreže za odvodnjavanje kako bi se što više oranica dodatno navodnjavalo. Na teritoriji Vojvodine će biti 2 nova akumulaciona jezera, a vrednost svih tih projekata je oko 60 miliona evra. Sa tim završetkom svih tih 30 projekata dobit ćemo dodatnih 103.000 hektara za navodnjavanje. Pored tog dela gde finansiramo iz Abu Dhabi fonda za razvoj, imamo i drugu meru borbe protiv klimatske promjene, a to su dvonamenski sistemi. Dvonamenski sistemi predstavljaju prenamenu sistema koji već postoje za odvodnjavanje u sisteme koji mogu da služe naravno za odvodnjavanje i za navodnjavanje u sušnim periodima kad je potrebna voda. Ono što je važnije od globalnog porasta temperature jesu intenzivnije padavine u kratkom vremenskom roku i česte suše. Na to bi trebalo pravovremeno da reagujemo, kažu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Ono što je do nas jeste adaptacija na klimatske promene, jeste prilagođavanje i u tom smislu država zaista čini sve i ono što je poslednje jeste plan adaptacije na klimatske promene u skladu sa donešenim zakonom o klimatskim promenama. Jačanje sistema rane najave i upozorenja, s obzirom da je informacija o budućem stanju vremena nešto što je, da kažemo, ulazni podatak za sva druga planiranja. U tom smislu dobra informisanost je preduslov da bi se generalno prilagodili na klimatske promene i to je ono što se tiče hidrometeorološkog zavoda. Dakle, jačanje svih sistema. Na panelu pod nazivom Vodoprivreda i poljoprivreda izazovi klimatskih promjena koji je održan na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu mogla se čuti da je saradnja poljoprivrede i vodoprivrede neophodna kako bi se odgovorilo na sve češće izazove koji se dešavaju u prirodi.